Kako bi 90. godine izgledale na prostoru bivše Jugoslavije da je Rusija bila ovoliko jaka tada? Možemo pričati hipotetički. Naravno, možemo da žalimo, pogotovo mi Srbi. Jugoslavija je razbijena da bi poslužilo za ovako meštarenje Zapada na tom prostoru. Oni su htjeli da imaju uspješan primjer. Jugoslavija je imala neke izazove ekonomske prirode, ali Jugoslavija je imala uravnotežene i dosta korektne međunacionalne odnose među narodima. Naravno, uz neke stalne izazove, nerašćene probleme iz prošlosti. To je ono čemu Evropa pokušava da teži da bude zajednica naroda i nacije. Jugoslavija je to već bila. Međutim, Jugoslavija je uspjela da napravi neke pomake i trebalo je ekonomski impuls koji je mogao da je digne na nivo jednih od najjačih zemalja Evrope. I još vreme kada je ta kriza bila evidentna, sjećam se da je tada savezni premijer Ante Marković napravio kalkulaciju za 4 milijarde dolara koji su trebali Jugoslavija da dođe, oni bi uravnotežili ekonomiju, stabilizovali monetu i uspostavili jednu stabilnu i jaku zemlju. Ta zemlja imala jaku vojsku. Zato je sve bio i jaku namjensku industriju. I zato je Zapad htio da to razbije i zato i razbije. U tom trenutku se razbijalo i Sovjetski savez. I mi smo imali neko formalno prisustvo u međunarodnim tijelima koji su odlučivali o toj jugoslavenskoj krizi Rusije, ali ona nije imala moći. To je definitivno. Danas je sasvim druga priča.